Rusi će obaviti 5 treninga prije odlaska u Budimpeštu, gdje će učestvovati na kontrolnom turniru sa selekcijama Mađarske, Španije i Srbije. Put za Singapur zakazan je za 5. jul, gdje će se svjetsko prvenstvo igrati od 11. do 24. jula. Crna Gora će igrati u grupi D u kojoj su Grčka, Hrvatska i Kina. Toliko o ovim vijestima. U 9 časova u Crnoj Gori, do 27 u Podgorici i mjestima duž obale. U nastavku dana će biti sunčano i toplo, do veoma toplo, i dalje će preživjeti slab, rijetko umjeren vjetar promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura vazduha će se kretati između 27. i 37. stepena Celzijusove skale.